Danas pravimo sa srijemušom supu. Potrebno nam je jedna šaka srijemuša, 1 litra vode i kuhati 15 do 20 minuta. Prvo smo oprali srijemuš, sad ćemo ga isjeći, staviti u vodu i kuhati na najjačoj temperaturi 15 do 20 minuta. Supa će biti gotova. Pokazat ću vam kako se supa kuha. Isjeckali smo srijemuš i sad dodajemo vodu. Evo ovako supa izgleda. Kuha se na najjačoj temperaturi 15 do 20 minuta, bit će spremna da se jede. I evo, supa je gotova. Uživajte, prijatno.